Assalamu alaikum, poštovani gledalci, u još jednom izdanju iz serijala Tahavijska akida. Kao što obično napomenemo, družimo se sa dijelom imama Tahavije, Tahavijska akida, odnosno Tahavijska poslanica o islamskom vjerovanju, u kojem je opisao vjerovanje našeg imama Ebu Hanife. Poglavlje u kojem jesmo i s koje se družimo u prethodnih nekoliko i u narednih nekoliko predavanja je poglavlje o Allahu jednoći. Kao i obično, sa nama je u studiju magistar islamske nauka, profesor Elvedin Husein Bašić. Profesor, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, rahmetullahi wa barakatuh. Budući da nastojimo da u svakom od naših predavanja damo i neku uvodnu riječ, odnosno uvodnu poruku prije nego što krenemo sa samim dijelom, šta je to što biste skrenuli pažnju u ovome današnjem druženju? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Allahumma rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naime, da bismo mi prihvatili i usvojili sve ovo o čemu govorimo, moramo prije svega znati važnost toga što govorimo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu je rekao: "Men seleke tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-dženne." Ko kreni putem na kojem stiče znanje, Allah će mu zbog toga olakšati put ka džennetu. Najvažnije znanje koje čovjek u ovom svom životu mora steći i koje mora spoznati jeste znanje o svome gospodaru. To je ono što smo spominjali u kontekstu imama Ebu Hanife, da je to zvao tako, najvećim znanjem. Najveće znanje. Najveće znanje. I to je zaista tako. Jer sve drugo, svako drugo znanje vezano je za nešto što je prolazno, nešto što će biti i nestati. Jedino Allah dželešanu, kao što Imam Tahavi rekao, la jefna wa la jibid, neće nestati i neće proći. Znači, spoznaje Allaha dželešanu, saznavanje o njegovim imenima, o njegovim osobinama, o njegovim pravima prema nama, to je znanje koje nas obogaćuje, oplemenjuje, čini nas boljim stvorenjima. Jer mi smo stvorenja koja su stvorena od duše i tijela. I treba nam i tjelesno, ali treba nam i duhovno. Kad mi zapostavimo svoju dušu, kad mi zapostavimo onoga zbog čega u stvari i živimo, zbog čega smo i stvoreni, zbog čega je sve oko nas stvoreno, tada postajemo nesretna biće. Postajemo i agresivna biće. Postajemo bića koja nemaju ni mjeru, ni granicu u svom ponašanju, svojim riječima, pa i svojim vjerovanjima ako hoćeš. S druge strane, saznanja o uzvišenom stvoritelju, spoznaja njegovih savršenih svojstava, lijepih imena i onoga njegovih prava prema nama, oplemenjuje nas, kao što smo rekli, i čini nas boljim ljudima, boljim stvorenjima i priprema nas za džennet. Vidiš kako ovdje poslanik sa sedam u ovom hadisu povezuje ulazak u džennet sa sticanjem znanja. A znanje o uzvišenom Allahu dželešanu je nešto što je najčasnije, najljepše i najvažnije u svemu, u cjelokupnom ovom našem životu. I kroz ovo dijelo akaidsko mi smo došli rečenica po rečenica, tačka po tačka, što bi rekli, do nekoliko stvari koje su bitne i povezane su sa našim životom, a to su Allahove osobine koje se tiču nas samih i utiču na naše živote. I ovdje nam Imam Tahavi kaže: "Halaka al-halqa bi ilmihi wa qaddara lahu maqdaran wa daraba lahu majalan." Stvorio je sva stvorenja sa svojim znanjem i odredio im je svima sudbinu. I vidjet ćemo šta to znači. Odredio im je svima sudbinu i odredio im je svima smrtni čas. Ili drugim riječima, svima im je odredio rok.
Halaqa l'halqa bi ilmihi. Stvorio je stvorenje sa znanjem. Allah Đelešanu kaže Ela ja'lemu men halaqa wa huwa latifu l'habir. Pa zar da ne zna onaj koji je sve stvorio, a on je zaista sveznajući i u sve potanko upućen. Allah Đelešanu kada govori o svome znanju, spominje u Kur'anu nekoliko stvari. Prvo, spominje da je sve znao od uvijek. Znači, zna prošlost. Da sve zna za uvijek i budućnost. Prošlost i budućnost kod Allah Đelešanu su jedno. Kao što je vidljivi i nevidljivi svijet kod Allah Đelešanu jedno. To je u odnosu na nas naziva se vidljivi i nevidljivi svijet. Također zna sadašnjost i njegovo svojim znanjem Allah Đelešanu je prisutan svugdje i na svakom mjestu. I zbog toga mi kažemo, kad u našem narodu kažu Allah Đelešanu je na svakom mjestu, mi kažemo, tako je, ali svojim znanjem, svojim sluhom, svojim vidom. Sve zna, sve čuje, sve vidi. Tako je. Ali svojim bićem, uzvišen je Allah Đelešanu visoko iznad svojih stvorenja, ne miša se sa svojim stvorenjima. Kao što je to on u Kur'anu i rekao. Osim toga, u Kur'anu, kada je u pitanju Allahovo znanje, u suri Taha Allah Đelešanu spominje u kontekstu savršenstva svoga znanja da Allahu Đelešanu znanje ne može ne može da se desi njegovom znanju zaborav niti greška. Faraon kada je pitao Musa alejhiselatu vesselam u kontekstu rasprave sa faraonom, kaže faraon fama balul qurunil ula, a šta je sa drevnim narodima, sa starim narodima koji su umrli? Kaže Musa alejhiselam qala ilmuha inda rabbi fi kitab, znanje o tim narodima je kod moga gospodara, kod Allaha dželešanu zapisano. La yadhillu rabbi wa la yansa, moj gospodar ne može pogriješiti iz neznanja i ne zaboravlja. Ne može se desiti da zaboravi. I zato Allah Đelešanu kaže ahsahu Allahu wa nasuhu. Allah je sve to pobrojao, a oni su i zaboravili šta su radili. Znači, Allahu Đelešanu znanje je savršeno. Ne može se desiti da nešto ne zna i ne može nešto da nešto zaboravi ili da pogriješi. Čak u Kur'anu se spominje da Allah Đelešanu, da Allahu Đelešanu znanje podrazumijeva i pretpostavke šta bi se dogodilo kad bi bilo drugačije. Što bi rekli, šta bi bilo kad bi bilo. I to Allah Đelešanu zna kako bi bilo. U suri Al-An'am Allah Đelešanu kaže kada nevjernici i oni koji nisu vjerovali u njega i njegove poslanike budu tražili na sudnjem danu da se vrate na dunjaluk, da dobiju novu šansu. Allah Đelešanu kaže وَلَوْ رُدُّ لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ, aj da se vrate, vidi, ponovo bi se vratili onome što im je bilo zabranjeno ranije. Allah Đelešanu i svog savršenog znanja. Tako je. Upozorava. Znači njegovo savršenstvo, savršenstvo Allahovog znanja prevazilazi čak i vremenske i prostorne i pretpostavke sve moguće. I zbog toga mi kažemo nama je dato znanje koje doliko je nama kao stvorenjima. Allah Đelešanu kaže vama utitu minel ilmi illa kalile. Vama je dato samo malo znanje. Allahovo znanje koje doliko je njegovom biću i savršenstvu nije slično znanju stvorenja i nije stečeno i neće nestati. Njegovo savršeno znanje, kako doliko je njegovim osobinama, u ostalom kao i sve druge osobine. Ovom prilikom možda bi bilo lijepo spomenuti ono što ukazuje na veličinu Allahovog znanja i koliko je ljudima malo dato znanja. Kazivanje o Musau alejhiselam i Hidru. Naime, kazivanje o Musau alejhiselam i Hidru spomenuto je u suri El-Kehf. Samo na jednom mjestu u Kur'anu, ali je u hadisima spomenuto nešto opširnije u vezi s tim. Pa se u hadisu kog bilježi Imam Buhari spominje
da Hidr i Musa alejselam kada su ukrcali na lađu koja ih je prevozila s jedne obale na drugu, kaže se u hadisu da je na palubu sletio vrabac ili ptičica, da ne preciziramo koje. Sletila je ptica i svojim kljunom uzela vode da se napije. A Hidri iskoristio taj prizor da posavjetuje Musa alejselam, a samim tim i nas. I kaže on Musa alejselam, jesi li vidio koliko je ova ptica uzela vode iz ovog mora, iz ovog? Kaže, jesam. Kaže njemu Hidr, i moje, i tvoje znanje, i znanje svih stvorenja u odnosu na Allahovo znanje je kao ova kap koju je uzela ptica u odnosu na ovo veliko more. Neizmjerno. I zbog toga mi možemo slobodno reći Allahovo sveznanje. Od uvijek, za uvijek. Bez, nije stečeno, neće nestati, ne može se promijeniti. Allah Dželešanu zna sve od uvijek i za uvijek. To je osobina koju potvrđujemo, koja ne liči svojstvima stvorenja i ne liči znanju stvorenja. Kao što spominjali ranije, da ne ulazimo tako u kakvo čunici. Ne ulazimo. Mi smo dužni to, ali može nas dovesti do... Nama, ono što je dato nama od našeg znanja, to je znanje koje nam je Allah Dželešanu otvorio putem svojih poslanika, putem svojih vjerovjesnika i našim iskustvom, naime ljudskim iskustvom, dok učili smo nešto od onoga što imamo stvoreno u ovom svijetu, nešto od toga kažem. Zašto kažem nešto? Mi mislimo da ima mnogo. A inače, u Kur'anu se spominje da su civilizacije nekada, da jedan od razloga njihove obijesti i oholosti bio nekakva dostignuća u znanju. Jer Al-Shanu kaže فَلَمَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا مِنَ الْعِلْمِ. A kad su oni postali oholi i obijesni zbog znanja koje im je dato, raniji narodi još prije nas postajali zbog znanja koje im je dato. Iako je to nešto malo, nisu bili dosegli ovaj nivo koji mi imamo. A i ovaj nivo koji mi imamo danas, je malo. To je malo nešto samo od toga, ko zna šta ćemo otkriti još? Šta možemo otkriti još? Uostalom, ja često navodim jedan primjer da mi još uvijek nismo otkrili kako da vidimo meleke i džine. A imamo životinja, živih bića kojima nas je poslanik obavijestio da ih vide. Pitao kada kukuriče, vidio meleka. Njegov vid, vidi to, mi to ne vidimo. A pas kada zavija ili magarac kada njače, vidio je šejtana. Mi to šta? Ne vidimo. Ne vidimo. Znači, prema tome, to znanje o tim nekim otkrićima treba da u stvari trebalo bi da bude izvor naše poniznosti i još većeg priznavanja savršenstva stvoritelja. I da to podvedemo pod Allahove ajete koji glase senurihim ajatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Mi ćemo im pokazivati naše dokaze u kosmosu, u svemiru i u njima samima, sve dok im ne bude jasno da je zaista Kur'an istina. To treba da to znanje da nas koristi, ali to znanje ako postane izvor oholosti, osjećaja neovisnosti o stvoritelju, o Allahu Dželešanu, to je u stvari znanje koje više šteti nego što koristi. A nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio da molimo Allah Dželešanu za korisno znanje. Allahumma inni eseluke ilmen nafija. Ja te molim za korisno znanje. A utjecao se Allah Dželešanu, traži zaštitu od znanja koje mu ne koristi. Wa a'udhu bike min ilmin la yanfa. Molim te, sačuvaj me od znanja od kojeg ne koristi. Mi smo nažalost danas svjedoci da su različite vrste znanja, da kažemo, mnogi od njih su zaista znanja koja ne koriste, a ljudi s druge strane poklanjaju veliku pažnju. Evo, kad si već napomenuo to, ja ću reći nešto što možda mnogi i neće odobriti i neće se s tim možda složiti, to je sad moderno u trendu, ali evo, ja ću malo izaći iz trenda.
iz mode i reći ću ono što je vidljivo iz kuranskih ajeta, iz hadisa, iz govora uleme. Znanje koje je pohvaljeno u Kur'anu i u hadisu je vjersko znanje. Sva obećanja i sve nagrade koje su vezane za znanje, vezane su za vjersko znanje. A to podrazumijeva znanje o Allahu, o poslaniku Muhammedu i o dini islamu. I naravno ulazi tu sve što služi, što takozvane nauke koje su pomoćne nauke za to, koje nam omogućavaju da razumijemo to sve i da pravilno primijenimo. Šta je dokaz za to što govoriš? Da me neko pita sad. Jer to je tvrdnja koja mnogima ne ide, jer prošireno je, ljudi vole da pišu kako eto, islam vjera nauke i posvećeno. Tačno. Ali islam prije svega, kada govori u tekstovima, vjerskim ajetima i hadisima, govori o ovom znanju. Jer ovo je znanje i dunjaluka i ahireta. A što se tiče dunjaluka i dunjalučkog znanja, ono ima status i propis dunjaluka. A dokaz za to je hadis kog bilježi Imam Ebu Davud u svom sunenu, u kome stoji da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko bude tražio znanje kojim se traži Allahovo lice, njegovo znači zadovoljstvo, znanje koje je vezano za njega, vjeru njegovu i poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je poslao, tražeći nešto drugo, znači dunjalušku neku korist, neće osjetiti ni miris dženeta. To što se u hadisu razdvaja ovo znanje i za njega posebno prijeti, ako čovjek bude neiskren, ukazuje da ima razlika između toga i dunjalučkog drugog znanja. Jer nigdje nema prijetnje, recimo u hadisu ili u Kur'anu, za to da inženjer uči i izučava da bi zaradio novac. Uredno. Znači, ili recimo medicinu. Proučava medicinu da bi bio bogat, da bi bio ugledan. Uredno, nije sporno. Znači, nema nigdje prijetnje za takvo djelo. Neće imati nagrade na ahiretu, dobro, ali neće imati kazne. Za razliku od ovog znanja, vjerskog znanja, gdje se obećavaju nagrade, ali se prijeti prijetnjama kao što je ova prijetnja. Prema tome, ako imamo prijetnje za neko znanje, to znači da se i nagrade odnose na njega, a ovamo s druge strane nemamo ni prijetnje, nemamo ni nagrade, ali ako bi čovjek, kažu naši učenjaci, u tim dunjalučkim naukama imao iskren nijet da koristi, možda dobit će nagradu. Da. Ali ako nema nijeta, neće dobiti kaznu. Dok ove s druge strane, u vjerskim naukama, ako nemaš nijeta, prijetiti se kaznom. Što znači da ima drugačiji status. Osim toga, još jedan dokaz koji je možda malo očitiji. To su knjige fikha naše uleme kroz stotinama godina, koje kažu dunjalučke nauke su između farz kifaje i dževaza. Znači dževaz dozvoljeno, ni naređeno, ni zabranjeno. A nauke koje neki učenjaci fikha ubrajaju u farz kifaje, to su potrebe muslimana opće za određenim stvarima i tu se razilaze učenjaci. Pa neki smatraju da i to spada u dževaz. Ne postoji nešto što imamo farz kifaje u dunjalučkim naukama. Dok drugi opet kažu mora biti dio muslimana da se uputi u neke nauke koje su potrebne za društvo i tako dalje. Ali sama ta rasprava oko tih stvari ukazuje da to je sasvim nešto drugo, neki drugi status ima, neka druga norma u odnosu na ovo znanje koje se spominje ovdje. Bilo kako bilo, to je onako digresija jedna, kako i novinari volite reći, koja, eto, možda nekom, možda se neće složiti, ali mi smo spremni na kritike i nek neko kaže, podastrije neke dokaze, nije sporno, primit ćemo. I prihvat, spremni smo da povratimo, odnosno da vratimo se na bilo šta što ima neki dokaz.
Oni koji kažu nema razlike između vjerskog i svjetskog, to je greška. Postoji razlika, tekstovi pravi razliku, vjerski tekstovi pravi razliku. Osim toga, razlika i praktično razum ukazuje na nju. Ono što je na dunjaluku, dunjaluk vezano, to ostaje na dunjaluku i to je vezano za dunjaluku. Ono što je vezano za ahiret, ahiretsko je i ostaje čovjeku i poslije smrti. Spomenuli ste, u svakom slučaju, nadam se da smo razumjeli ove razlike koje ste htjeli da ukažete. Spomenuli ste u ovome dijelu kada ste citirali narodni govor imama Tahavije, u jednom dijelu ste spomenuli jednu riječ koja sam ubijeđen da mnogi ljudi često je spominju i čuje se, to je riječ sudbina. Pa možda da spomenemo šta ste pod tim mislili, odnosno šta imam Tahavije u tom kontekstu govori. To je sada upravo jedna od tema koje su škakljive po znacima navoda kod ljudi inače. وَقَدَّرَ لَهُ مَقْدَارًا i odredio im je svima sudbinu. Zašto imam Tahavi povezuje Allahovo znanje sa sudbinom? Zato što u stvari suština sudbine, suština kadera je vezana za Allahovo znanje. Jer Allah Dželešanu je od uvijek znao sve šta će biti i kako će biti i htio je tako da bude i sve to tako je stvorio. I zbog toga, da bismo razumjeli kader, Allahovu odredbu, mi to zovemo sudbina, moramo to razumjeti u okviru četiri nekakva pravila. Ako nemamo u vidu ta četiri pravila, onda se dogodi da ljudi zastrane po tim pitanjima, kao što se dogodilo od davnina, pa postoje recimo neki koji negiraju šerijat, nema potrebe za šerijatom, sve je određeno, čovjek nema slobode i volje i tako dalje. Drugi opet su negirali sudbinu, čovjek ima potpunu slobodu i tako dalje. Istina je između. Ali se istina može dokučiti ako to pitanje sagledamo kroz četiri elementa koja se spominju u Kur'anu, odvojeno. Ali kad se sastave iz Kur'ana, dođeš do jedne potpune slike. Kao što je slučaj sa nekim drugim pravilama kojima smo spominjali, profesore. Tako je. Nisu eksplicitno došli kao takve, tako poredane, da kažemo, niti u sunnetu, niti, ali su islamski učenjaci ih objedinili nama, da kažemo, olakšali, da naučimo našu vjeru. Tako je. I u ostalom, mi imamo čak primjere i u sunnetu gdje nam poslanik sa selem je podučio nas da neke stvari vidimo, iščitavamo i sažemo. Recimo, Džebrajlo hadis. Svi ti, kada je došao Džebrajl, kada je pitao šta je islam, šta je iman, šta je ihsan, to je se postojalo u Kur'anu i u hadisima rečeno na raznim mjestima. Ali dolazi ovdje pitanje i poslanik sa selem sažima najvažnije od svega toga. Kaže, islam je to, iman je to, ihsan je to. Da, da. I to je negdje put koji je ulema uzela i u svim poglavljima, u namazu. Mi imamo hadisa raznih, naređuju ovo, naređuje se ono, ali dođu naši učenjaci i kažu, ove stvari su obavezne prije namaza, nazivamo ih šartovi. Ove stvari su obavezne u toku namaza, nazivamo ih ruknovi. Ove stvari su bitne, ali nisu toliko važne, nazivamo ih farzovi namazki. Ove su propisane, ali može i bez njih, nazivamo ih mendubi namazki, itd. itd. Saberu nam to i to je vrlo bitna i lijepa i korisna metoda. E tako i kada je u pitanju ovdje sudbina kadera. Prvo što moramo znati o kaderu je Allahovo sveznanje. Ono je utemeljeno na tome i zato ovdje imam Tahavi povezuje ovo dvoje. Stvorio je saznanjem i odredio se. Znači, kader je u stvari povezan sa Allahovim znanjem direktno. To je suština. Biti srž toga svega. Allahovo sve znanje. Od uvijek i za uvijek je znao sve i odredio i bez ikakve sumnje. Nema nešto da se događa da Allah Dželešanu nije znao za to ili da sazna za to kad se tek dogodi. To ne. Od uvijek je znao i zauvijek zna šta će biti. Drugo, zapisao je to. Bilježi ima Muslim u svom sahihu da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: prvo što je od ovog svijeta Allah Dželešanu stvorio bilo je pero. Po jednom tumačenju tog hadisa. Po drugom tumačenju tog hadisa, prevod bi glasio, čim je Allah stvorio pero, naredio mu je da zapiše. Pero je pitalo šta? A onda mu je naređeno da zapiše sve što će se dogoditi do sudnjega dana, 50.000 godina prije stvaranja svijeta. Tako stoji u hadisu. 50.000 godina prije stvaranja svijeta.
I to je zapisano, kako Kur'an naziva, Levhun Mahfuz, čuvana ploča, pomno čuvana ploča. Naziva se također u nekim ajetima Ummul Kitab, glavna knjiga, gdje su zapisane sudbine. I tu je zapisana sudbina, kader svih stvorenja. I ljudi, i džina, od prvog do posljednjeg. Sva stvorenja do lista za njeg. Da. A onda se, posle tog zapisivanja, glavnog, takozvanog glavnog zapisivanja, spominje se u nekim hadisima, također u Muslimovom sahihu, zapisivanje sudbine kadera ljudskom rodu. Kao posebnog dijela. Kao posebno, koje sve se oslanja na to glavno zapisivanje. Ali ljudski rod imao je posebno zapisivanje Adem alejhisselam, kako Boži poslanik selem prenosi njegov razgovor iz Berzaha, iz zagrobnog života, da je Musa alejhisselam raspravljao sa Ademom o grijehu koji je počinio, izlazak iz dženeta i tako dalje. Pa mu je Adem alejhisselam rekao, u Tevratu si našao da je Allah dželešanu zapisao da ću ja grijeh počiniti 40 godina prije stvaranja mene. Kaže jesam. Ili u tom nekom kontekstu. Znači, spominje se to zapisivanje koje je bilo 40 godina prije stvaranja Adema Lisa. A to je zapisivanje za ljudski rod. Spominje se također u hadisima kog bilježe imami Buhari i Muslim, zapisivanje svakom čovjeku posebno. A sva ta zapisivanja se oslanjaju u stvari na ovo glavno. A to posebno zapisivanje odnosi se na dijete kada napuni 120 dana, 4 lunarna mjeseca. I onda Allah Dželešanu pošalje meleka koji je zadužen za oblikovanje djece i naredi mu da zapiše kad će umrijeti, odmah se zapiše. Nafaka, kakva će djela raditi, dobra ili loša, i da li će biti stanovnik dženeta ili džennema. Znači, zapisivanje, to je nešto o čemu Kur'an govori i u što vjerujemo. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme je govorio, znaj da sve što te snađe, nije te moglo zaobići. Sve što te zaobišlo, nije te moglo zadesiti. Rufijati laklamu wa džefeti suhuf. Pera su dignuta, tinta se osušila. Znači, nema promjene kada je to u pitanju. To je drugi dio, zapisivanje. Imamo treći dio, a to je Allahova volja. O Allahovoj volji smo govorili prije prethodno, da se ona dijeli na dvije vrste. Allahova volja koja je vezana za kosmos, kosmička Allahova volja. U toj Allahovoj volji on je htio da bude sve ovako kako jest i nije moglo biti drugačije. I zbog toga ova Allahova volja podrazumijeva se sa njegovim htijenjem, mešijetom. Mešijet, znači da je Allah dželešanu hoće tako i ne može biti drugačije. I u toj Allahovoj volji ona nije povezana sa Allahovom ljubavlju za nečim ili njegovim zadovoljstvom sa nečim. Samo sa htjenjem, dozvolom da se to... Da se dogodi. A govorili smo o tome da i dobro i zlo, Allah dželešanu je htio da se da bude tako i nije moglo biti drugačije. I sve se i to događa s njegovom voljom zbog mudrosti koju samo on zna, kao iskušenje, kao kazna i tako. I to je Allahova tajna u njegovom stvorenju. Mi ne znamo zašto se nešto dešava, ali je sigurno iz njegove beskrajne mudrosti i njegove beskrajne milosti. I druga vrsta Allahove volje, to je vjerska, šerijetska volja, kojim nas je zadužio. Tu mi imamo svoju slobodu izbora. I za tu smo odgovorni. I zbog toga mi nećemo biti odgovorni što smo rođeni kao bijelci, crnci ili žuta rasa. Nećemo biti odgovorni što smo rođeni kao muško ili žensko. Nećemo biti odgovorni što smo visoki ili niski, debeli ili mršavi itd. To nije dio naše volje. I mi zato i nismo odgovorni. Ali da li smo klanjali? Nismo klanjali. Da li smo dali zekijat? Nismo. Da li smo postali? Nismo. Poslušni roditeljima? Nismo. To je dio naše volje za koju smo odgovorni
I Allah Đelešanu tu upućuje koga hoće, a ostavlja bez upute koga hoće, a u tome će nam doći posebna tačka da shvatimo o čemu se tu radi. Ali generalno, Allahova volja podrazumijeva da kader, sudbina, sve što se dogodilo je s njegovom voljom i nije moglo biti drugačije. I četvrto, stvaranje. Sve što je znao, zapisao. Htio, to je stvorio. Sve što se događa, to su stvari, to je Allahovo stvaranje. I ti događaji, pa i emocije, i ovo što mi vidimo i ne vidimo, to je sve u stvari Allahovo stvaranje. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah je stvorio i vas i ono što vi radite. I zbog toga ovdje kada kaže Imam Tahavi wa qaddara lahum maqdaran, i odredio je svima, pazi, kaže khalaqal khalqa bi ilmi. Sva stvorenja, znači i svima je odredio kaderom sudbinu, šta je potrebno za njih. Kaže ulema, kader ovdje ne obuhvata samo događaje u životu, nego cjelokupno sve što je vezano za jedno Allahovo stvorenje, a tako za sva stvorenja pojedinačno, Allah spadaju pod taj kader. To podrazumijeva veličinu, snagu, trajanje, bolesti, zdravlje. Sunce, recimo, ako uzmemo sunce, veličinu sunca, snagu sunca, trajanje sunca, vreline sunca, sve to dio kadera. Allah džalaluhu za mjesec kaže val kamera kadernahu menazile. I mi smo mjesecu odredili položaje. Ide jedan po jedan. Va šemsu teđžili mustakarri laha. A i sunce se kreće do svoga odredišta. Sad ovdje ima dva tumačenja. Dnevno odredište, kako je to pojasnio poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, i imamo krajnje odredište, a to je sudnji dan, izlazak sa zapada. Ali sve što ima, od najvećeg stvorenja do najmanjeg, svi su obuhvaćeni kaderom. I niko ne može da pređe tu granicu. Niko nema stvorenja koje može da pređe granicu kadera. Samo u okviru onoga što je Allah dželešanu htio, odredio i stvorio, to su granice ljudi. Inna kulle šeyin halaknahu bi kader. Mi smo sve što postoji, kulle šeyin, podrazumijeva sve od najmanjeg atoma, listića na grani, stvoren je sa odredbom, odnosno sa svim što je vezano za to stvorenje. Dio te odredbe jesu i završeci stvorenja. I zbog toga kažemo darabe lehum ađalen, i odredio im je trajanje. Eđel, zadnji čas, smrtni čas, svima je određen. Znači, dio Allahove odredbe je da je odredio svakom stvorenju rok trajanja, pa i svakom narodu. U dosta mjesta u Koranu spominje se upravo trajanje naroda, da ima svoju granicu, kao što i čovjek ima svoju granicu. A spominjali smo u ranijim druženjima da ljudi kada izgube svrhu postojanja, odnosno kada u potpunosti zanemare propise i odnos prema Allahu dželešanuhu, da su oni sami tim zapravo, da kažemo, poništili razlog svoga postojanja. Naravno, ali čak recimo smjena civilizacija ima svoju svrhu. Znači imaju tačno određeni rok, naravno svaki kraj ima svoje sebebe, uzroke. I to dio također mi muslimani vjerujemo. Da svaki kraj ima svoj rok, ali da je svaki kraj određen uzrocima koji su doveli do kraja. Da, da. I mi recimo kažemo, osoba koja je ubijena, to je njen kraj, znači njen eđel je tu. Nije mu propisana više ni sekunda života. A uzrok kojim je umro i kojim je došao taj kraj bilo ubistvo. Druga osoba umrla je na svojoj postelji.
svejedno otkazali organi, srčani udar, moždani udar, nije bitno. Njen kraj je bio tad uzrok bolesti. I ona je zapisana, kao što smo vidjeli, mnogo ranije nego što će čovjek uopšte doći. 50.000 godina prije stvaranja. A onda se iz tog stvaranja, vidjeli smo, za ljudski rod 40 godina prije stvaranja Adema alejhiselama, pa za svako stvorenje kad se rađa, kad se oblikuje, formira, kad se udahne duša, također, samo se prenese iz te glavne knjige. Vrlo je važno, profesor, ovo što ste spomenuli, iz razloga što sa ovakvim ubeđenjima čovjek zasigurno može lakše ići kroz život. To je u stvari svrha i cilj Allahove upute i vjere koje nam je dostavio. Da kroz ovaj život koračamo smireni. Naravno, pa slušaj, evo, recimo, u vrijeme poslanika sa selem munafici, govorili su za svoje, za svoje kolege koji su otišli u borbu i poginuli, desi se. Pa su govorili, leu ata'una ma matu wa ma kutilu, da su nas poslušali, ne bi umrli, ne bi bili ubijeni. Kul fedra u anfusikum maute in kuntum sadiqin. Reci im, Muhammede, odbijte vi smrt od sebe ako istinu govorite. U drugom je to rečeno, u kuntum fi buruđi mušajjede. Pa makar došla bi vam smrt, makar bi bili u dvorovima, dvorcima. Čovjek će tačno doći na ono mjesto gdje mu je ona propisana. Znači, propisano je mjesto, vrijeme, sve. I što je vrlo bitno, ne samo za smrt, nego za bilo koju stvar koja zadesi čovjeka. Sve što je vezano. Evo ovdje kaže Darabe lehu mađala, govorimo o ovom dijelu, jer je Imam Tahavi ovdje spomenuo Eđel. Ali ovdje spomenuo Eđel za sva stvorenje. Pa između ostalog i nebo i zemlja imaju svoj Eđel. Kada govorimo o stvorenja, vrlo je bitno da pomenu profesor da se tu ne misli samo na ljudi i na džine. Sve. Nego stvorenja općenito. Sve sva stvorenja odredio im je granicu i rok trajanja. I nestanak. To što je Allah Dželešanu svojom voljom odredio da stanovnici dženeta kada uđu u njega žive vječno i stanovnici džehennema žive vječno, to je opet Allahovom voljom i htijenjem. I zbog toga to znači, nije to samostalno i samoopstojeće, nego to je njegova volja i htijenje da bude to tako. I to značenje Allah Dželešanu spominje u ajetima kada govori da će dženetlije biti u džennetu ma dameti samavatu vel ard, sve dok postoje nebesa zemlja, illa maša Allah, osim, odnosno koliko Allah hoće. E ovdje je bilo puno rasprave šta ovo znači osim koliko Allah hoće. Kažu mu fesiri, vrlo je prosto značenje. Znači, hoće da se istakne u ajetu da trajanje vječno dženneta i trajanje vječno džennema i stanovnika u njima je Allahovim htijenjem i njegovom voljom, ništa više ni meni. Kao što je sve na zemlji, tako na ovom našem prolaznom kratkom životu. Tako je. Allah je svojom voljom htio da ovo bude, da ima svoj rok ovaj svijet. I zbog toga je na ovom svijetu i pomiješano i dobro i zlo. A onda na sudnjem danu će se to raščlaniti i dobro ide u džennet, zlo ide u džehennem i to ostaje, traje vječno. Znači ovdje kada govorimo da im je odredio rok, evo govorimo sada za ljude, a i za sva stvorenja, odredio je i uzrok smrti. Uzrok smrti se ne može promijeniti. Mjesto smrti i vrijeme smrti. To troje se ne može promijeniti. Mada nama ponekad djeluje da zbog nekih okolnosti, evo kao što su, da kažem, ratne okolnosti, kao što je bilo u Bosni i Hercegovini za vrijeme agresije, da kažemo, smrt je bivala bližom. Međutim, to su po uzrocima. Da, međutim, sve i to je propisano. Ne mora naravno da znači da će čovjek... Čak i samoubistvo, recimo, samoubistvo je zabranjeno, zna se u vjeri šta to znači i tako dalje. Ali ako se desi, to je bio njegov uzrok. Koji je propisan. Tako. Koji je u stvari zapisan. Na to sam mislim, zapisan ono ko što... Znači, zapisano je da će tako uraditi. A bit će odgovoran za to što je uradio taj uzrok koji nije smio. Da. Jer mi vidjet ćemo, mi vjerujemo u sudbinu, ali vjerujemo i u šerijat. I šerijat i sudbina su kompatibilni. Nisu da odudaraju jedno od drugo. Ne. Jer mi imamo uzroke. Sva sudbina je izgrađena na uzrocima. I Allah Dželešanu nam u našem domenu, koliko nam je dao slobode volje, govori o uzrocima, da uzmemo to i radimo. Znači, vrijeme, mjesto i uzrok
je određeno. I na bilo koji način da se desi uzrok, određen je, nije mogao biti drugačiji. Allah Dželešanu u jednom ajetu kada govori o gajbu, o tajnama nebesa i zemlje koje zna samo on, između ostalog u suri Lukman kaže: وَلَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيْ أَرْضٍ تَمُوتْ. I ne zna ni jedan čovjek u kojoj zemlji će umrijeti. Kažu komentatori Kur'ana, zašto Allah Dželešanu spominje zemlju da ne zna u kojoj će umrijeti, a ne spominje vrijeme, jer većina ljudi nema problema sa mjestom u kojoj će, više ljudi misli na vrijeme u kojoj će umrijeti. Kažu zato što odabir mjesta čovjeku se čini bliži. Kaže, ja umrijeću u svojoj zemlji, umrijeću u svojoj. Ono, to se podrazumijeva. To se kao podrazumijeva. Znači, tu ću umrijeti. Čak ljudi uplate sebi većinom, znači, unaprijed uplaćuju ili odrede ili tako dalje. Allah Dželešanu ne. Kaže, ne zna čovjek ni u kojoj će zemlji umrijeti. Znači, uzima od ljudi i to na što oni mogu donekle računati kad su uzroci u pitanju. A vrijeme nije u našim rukama uopće. Znači, o vremenu kao da i ne govorimo. Čak i to što vi mislite da možete, ne možete. Ne znate mjesto, a o vremenu da i ne govorimo, kao da se kaže. A uzrok također nije čovjeku poznat. I zbog toga čovjek i ne treba da se opterećuje kad će, kako će i gdje će umrijeti. To mi ne možemo utjecati na to, to je dio kadera. Ono što čovjeka treba da opterećuje u smislu na čemu treba da misli, način na koji će umrijeti, u smislu kako će završiti, da li kao dobar čovjek ili kao loš čovjek. To je ono što je bitno. Kada bismo prenijeli, recimo, hadis Božijeg poslanika sa selem, kada ga je čovjek pitao kad će sudnji dan? A poslanik sa selem mu se okrene i kaže: a šta si ti pripremio za njega? To kad bi prenijeli sada na ovo pitanje, kad ćemo umriti? Nije ti bitno. Šta si pripremio za smrt? To je najbitnije. To je bitno. Možemo li, profesor, to smatrati nekom završnom porukom? Da li želite proširiti budući da vrijeme naše je... Ja bih samo napomenuo ovdje, kada je već Imam Tahavi spomenuo Eđel, spomenuo kraj svakog stvorenja, Allah Dželešanu nas u jednom ajetu, jedini ajet u kome se dva puta spominje bojte se Allah, u suri Hašr, a govori upravo na ovu temu. Kaže nam: ja i juheladina amenu, ittaku Allah, val tanzur nefsun ma kaddemet li gad. وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. O vjernici, bojite se Allaha i gledajte šta ste pripremili za sutra. Znači, eđel tvoj je sutra tvoje. Znači, ukazuje se na blizinu toga i na budućnost. Jer mi kažemo, moje sutra, šta si pripremio za sutra? To je za budućnost. To je tvoje sutra. I opet kaže, bojite se Allaha. Allah dobro zna sve što radite. I ove ovakve stvari mi treba da iskoristimo. Vrlo je pogrešno o smrti, o eđelu, o krem, govoriti u smislu prepadanja ljudi. Nije to cilj. U smislu pripreme za taj dan. U smislu da čovjek ne da misli kad razmišlja o smrti nestaje sve, prestaje sve. Ne, ne. Nego kad se govori o tim stvarima, da se govori o pripremi za taj dan u smislu da pripremimo dobra djela, da budemo od onih kojima će doći meleci milosti, a ne meleci kazne. To je bitno. I to je završna poruka ovog današnjih susreta koji govori nam o vrlo bitnim stvarima o koje mi muslimani vjerujemo. To je da je Allah stvorio sve sa znanjem, da je svemu odredio sudbinu i da u dio te sudbine spada odredba krajnjeg roka, granice eđela, pojedincima i narodima, pa i kosmosu. Profesor, zaista mnogo lijepih savjeta i uputa i
mnogo onoga što će, nadamo se, koristi. Prije svega, meni je mnogo koristilo, a nadamo se da će i našim gledalcima. Vama hvala. Inša. Poštovani gledalci, evo, kao što smo čuli, stvar sudbine je nešto što je Allah Dželešanuhu zapisao mnogo prije stvaranja nas kao stvorenja. A osim toga, kao što je profesor spomenuo, govor u kontekstu smrti nije govor u kontekstu straha, nego je bitno da se o njoj spominje u dijelu onoga šta smo za nju pripremili. Nadamo se da ćete, družeći se sa emisijama iz serijala Tahavijska akida, za taj moment pripremiti ono što je najbitnije, znanje o Allahu Dželešanuhu. Budite i dalje uz naš serijal. Hvala na pažnji. Selamu alaikum.